Porodična poliklinika i laboratorija Bocokić. Zdravlje za celu porodicu. Pregledi iz oblasti urologije, interne medicine i imunologije, brzo, precizno, pouzdano. Za otkrivanje unutrašnjih bolesti važan korak je laboratorijski pregled krvi i drugih telesnih tečnosti. Šta nudi laboratorija Bocokić? To su hematološke analize, analize iz oblasti koagulacije, dijagnostikovanja i praćenja dijabetesa, zatim pregledi urina, misli se tu na opšti pregled urina i misli se na biohemijske analize u urinu, zatim analize koje prate oboljenja jetre i bubrega, misli se na biohemijske analize, zatim mogu da se urade markeri, inflamatorni markeri, kardijačni, zatim reumatološki markeri i svi enzimi koji se uopšte mogu da odrede u laboratoriji, zatim tumor markeri, hormoni štitne žlezde, reproduktivni hormoni, hormoni nadbubrega, imunološke analize i analize stolice, gde bi posebno navela test na okultno krvarenje, koje se radi u preventivne svrhe i trebalo bi da ga uradi svaki građanin ovog grada koji je stariji od 50 godina, jer je veoma važan u ranom otkrivanju karcinoma debelog creva. Brzina možda nije presudna, ali kvalitet je nešto što nam je veoma značajno i na čemu mnogo radimo i trudimo se. Mi smo na zajedničkom zadatku sa našim pacijentima, a to je da dobiju za materijal, biološki materijal koji ovde predaju, da dobiju tačne i precizne rezultate. Da li je potrebna priprema za laboratorijsku analizu dece i odraslih? Za većinu analiza je potrebna priprema, a prvo što bi naglasila da je poželjno da pacijenti u laboratoriju dolaze između 7 i 10 sati pre podne, a osim ako im lekar nije drugačije naznačio neko drugo vreme, postoje parametri koji se uzimaju po podnevnim časovima. Za određivanje holesterola i njegovih frakcija i triglicerida potrebno je da pacijent gladuje 12 do 14 sati pre pregleda. Recimo za preokultno krvarenje ili krv u stolici potrebno je da se nekog dijetetskog režima u danima pre pregleda pridržava, da ne jede namirnice određene vrste kao što su cvekla, lubenica i tako dalje, ili recimo za OGT test ili test tolerancije na glukozu koji se koristi u dijagnostici dijabetesa, potrebno je da se takođe pridržava dijetetskih mera i u toku testa da se pridržava određenih pravila, da ne pije, ne jede, ne puši. Iskustvo, znanje i veština u medicini su najbitniji. Poliklinika Bocokić.